Belorusija od 1. januara 2022. godine uvodi embargo na uvoz širokog spektra prehrambenih proizvoda iz zemalja koje su uvele sankcije protiv zvaničnog Minska, saopštila je pres služba beloruske vlade. Utvrditi spisak robe poreklom iz Evropske unije i njenih članica, Sjedinjenih Američkih Država, Kanade, Norveške, Albanije, Islanda, Severne Makedonije, Ujedinjenog Kraljevstva, Crne Gore, Švajcarske, zabranjuje za uvoz na teritoriju Belorusije i prodaju na teritoriji Belorusije, navodi se u dokumentu objavljenom na portalu pravnih informacija. Kako je precizirano, za samo 10 mjeseci ove godine Belorusija je spomenuti zemalja koje sprovode diskriminacijnu politiku i realizuju neprijateljske akcije protiv nje, uvezla hranu i prehrambene proizvode u vrednost od preko 530 miliona dolara. Na listi hrane čiji je uvoz zabranjen našle su se mesne prerađevine, so, konditorski proizvodi, mleko, orasi, voće, žive, svinje itd. Embargo se neće odnositi na hranu za bebe i neke druge artikle. Također se napominje da će istovremeno biti preduzete mere kako bi se obezbedila ravnoteža na potrošačkom tržištu, između ostalog i pomoću proizvoda domaće proizvodnje. Roba koja se ne proizvodi u Belorusiji, a čiji uvoz zabranjen, bit će zamijenjena robom iz prijateljskih država, javlja pres služba. Glavne odredbe stupaju na snagu 1. januara 2022. godine i važe 6 mjeseci. U slučaju dalje negativne dinamike, odnosno lista zabranjenih proizvoda, može se dopuniti, precizirano je u saopštenju.